Narodna biblioteka Dositej Obradović u Novom Pazaru organizuje takmičenje recitatora u kazivanju stihova na srpskom i bosanskom jeziku pod nazivom Zavičaj se čuva pjesmom. Na ovaj način biblioteka poziva učenike osnovnih škola da se prijave i pripreme za opštinsko takmičenje koje će se održati 28. marta. Želja organizatora jeste da se za takmičenje recitatora prijavi što više učenika iz svake novopazarske osnovne škole, jer bi se time ostvario primarni cilj, popularizacija i predstavljanje zavičajnih pjesnika, kao i razvijanje svijesti o zavičaju i sopstvenom porijeklu. Kako je najavljeno, učenici će se takmičiti u tri kategorije. Prva kategorija je od 1. do 3. razreda, druga kategorija od 4. do 6. razreda i treća kategorija su učenici 7. i 8. razreda. Prema propozicijama konkursa, učenici se trebaju prijaviti u prostorijama zavičajnog odjeljenja gradske biblioteke sa navedenom pjesmom koju će recitovati, autorom pjesme i školom koju predstavljaju, najkasnije do 20. marta.